Nakon što je uviđaj završen i izuzeti tragovi za vještačenje, ali i videonadzori, jutro su u osnovnom državnom tužilaštvu saslušani svi oni koji imaju ili mogu imati saznanja o obijanju depoa Podgoričkog višeg suda. Na spisku je i predsjednik tog suda, Boris Savić, koji će biti saslušan sjutra. Kako nam je kazao rukovodilac ODT-a Duško Milanović, još nije utvrđeno šta tačno nedostaje iz depoa do kojeg su počinioci došli nakon što su iz stana u neposrednoj blizini prokopali tunel dugačak 30 metara. No, saga o pronalasku tajnog tunela dobila je novi zaplet, a za to se pobrinuo premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović, koji je sa ministrima, policijskim vrhom, fotografima i pripadnicima obezbjeđenja obišao stan i podzemni bunker. Kadrovi i fotografije koje je objavila vlada kako bez odgovarajuće opreme borave u istoj prostoriji sa forenzičarima, kao i da ulaze u depo Višeg suda ispod policijske trake, ukazuju da su u tim prostorijama boravili dok je uviđaj još bio u toku. Osnovni državni tužilac koji rukovodi ovim predmetom, Duško Milanović, kaže za Novu da za posjetu šefa vlade i ostalih nisu bili obavješteni. Pa nama je sav fokus da otkrijemo učinioce tog krivičnog djela. Oni su posjetili juče, mi nismo bili obaviješteni, niti je tražena potvrda od nas, ali ono što je činjenica je da je bio završen uviđaj dan ranije, da smo mi izuzeli sve tragove i da tu nije bilo što da oni kontaminiraju. A da li je prekršena procedura, nije li, ko je dao dozvolu, ko nije, mi ćemo to utvrđivati paralelno samo kad ovo prvo završimo. I dok Milanović tvrdi da je uviđaj završen dan ranije, iz Vrhovnog suda sinoć su tvrdili drugačije. Kažu da je obilazak organizovan za vrijeme uviđaja i bez odobrenja. S druge strane, iz vlade su konstatovali da je kućni red na koji ukazuju iz Višeg suda u toj instituciji prethodno već ozbiljno prekršen, zbog čega je depo postao mjesto izvršenja krivičnog djela. I dok nadležni odgovornost prebacuju jedni na druge, skandalozno otkriće da su nepoznate osobe mjesecima u području gdje bi trebalo da bude najveći stepen obezbjeđenja marljivo kopale do depoa zgrade suda, ukazuje da je crnogorski bezbjednostni sistem poljuljan, kazala je za Novu izvršna direktorica CEGAS-a Marija Popović-Kalezić. Ja moram ovdje da istaknem da je CEGAS više puta upozoravao na to da depo mora da bude prvo u adekvatnim prostorijama, sa adekvatnim obezbeđenjem, uz naravno 24-časovni nadzor kako ljudstva, tako i snimaka, i audio i vizualnih snimaka, da nam se ovakve stvari zaista ne bi dešavale. Naravno, postoje ljudi koji su isključivo i samo ovlašćeni da mogu da ulaze u ove prostorije koje snose određenu količinu odgovornosti, ali čini mi se da sistem obezbjeđenja, kao što vidimo, je maksimalno zakazao. Iako još nema zvanične potvrde šta je nestalo iz depoa Višeg suda, kaže da je šteta svakako nenadoknadiva, s obzirom da se uzdrmala cjelokupna stručna i laička javnost. Napominje da dok istraga traje, predsjednik suda, ali ni nosioci vlasti, ne bi smjeli da izlaze sa informacijama kada za to vrijeme nije. Bilo kakvim neprimjerenim izjavama uticati na ono što je sam postupak kako tužilaštva, policije, tako i samog sudstva, da najblaže rečeno kažem je krajnje neprimjereno. To ponajmanje očekujemo od onih koji nas na to trebaju upozoriti i koji nam na to trebaju ukazati. Popović-Kalezić nije željela da komentariše povezanost tunela i trenutnu političku situaciju u zemlji.